Trenutna hidrološka situacija u regionu Srema je zadovoljavajuća sa prosečnim karakteristikama stanja na rekama za zimski period. Ali ipak, pored toga, u lokalnoj samoupravi u opštini Šid imaju pripremljene planove za eventualnu odbranu od poplava, rekla nam je Snežana Momicki, izvršilac za poslove odbrane i vanrednih situacija. Pre svega bih istakla da obaveza lokalne samouprave je da donese operativni plan odbrane od poplava. Naš plan je već od 2014. kada je prvi put donet, do danas obnavljan sa minimalnim promenama, kao takav razmatran i usvajan na opštinskom veću i na skupštini. Moram da vam kažem i to da se on sastoji od dela koji objašnjava geografski položaj opštine Šid, njegove vode, njene vode, koji objašnjava koja su ugrožena područja i slivove, zatim sve te postupke i radnje posle proglašenja vanredne situacije, govori o tome od strane štaba za vanredne situacije šta je potrebno uraditi i učiniti, ima svoje neke kriterijume za proglašenje od redovne odbrane od poplava kao i od vanredne odbrane od poplava. Kad je u pitanju izmereni nivo vodostaja Save na ulazu u Srbiju kod Jamene, on je 738 cm sa tendencijom opadanja i ispod je nivoa za uvođenje redovne odbrane koja se proglašava na 970 cm. Nešto o tome rekla nam je naša sagovornica. Komandant štaba za vanredne situacije je taj koji proglašava redovnu i odbranu od poplava kao i vanrednu odbranu od poplava. Kada se uz njega naravno radi i stručno operativni tim koji se sastoji od 7 ljudi vrlo stručnih u tom svom domenu, koji su dužni da ne samo u sklopu štaba za vanredne situacije, nego i svim građanima da priskoče u pomoć za sva pitanja i za sve nedoumice. A redovna odbrana od poplava po nekim kriterijima se dešava kada je 1% poplavljeno, kada je 5% poplavljeno, kada su u jednom trenutku, u određenom trenutku zasićeni svi kanali za odvod atmosferskih voda i tako da po tome se i postupa. Iskustva iz 2014. godine i velikog poplavnog talasa reke Save uzeta su u obzir i ušla su u plan odbrane od poplava u opštini Šid. Plan se i sastoji od dobrih iskustava iz protekle te 2014. godine i temelji se na tome. Nažalost, našao je primjenu upravo i može da pronađe primjenu i u danas. Što se mene tiče, nije bilo takvih strašnih momenata kada se proglašava vanredna situacija i kada je bilo uopšte potrebe da se proglašava od upravo te 2014. Nije bilo potrebe, sve se završilo na tome i nadam se da neće ni biti nikada više. U planu odbrane od poplava svoje mesto i aktivnosti imaju i mesne zajednice, rekla je naša sagovornica. Itekako svaka mesna zajednica ima određene ljude za odbranu od poplava koji čine deo onog tima koji je stručno operativni za odbranu. Ali je pri tome imali su obavezu i da imenuju poverenike i zamenike poverenika za odbranu od poplava, tako da pored svojih redovnih stvari imaju i ovakve ljude uključene u sistem odbrane. Bio je ovo razgovor na temu odbrane od poplave u opštini Šid, koji smo vodili sa Snežanom Omirski, izvršiocem za poslove odbrane i vanrednih situacija.